Dom za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli posjetio zamjenik šefa delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini i predstavnica UNICEF-a. Predstavnici MUP-a Tuzlanskog kantona boravili u Sarajevu na sastanku o implementaciji zakona o unutrašnjim poslovima s posebnim osvrtom na budžetsko osamostaljenje uprave policije. Otvorena dionica regionalnog puta Tuzla-Čelić preko Stare Majvice duga 500 metara. Iz Saveza strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije najavili štrajk. Članovi nezavisnog strukovnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu UKC-a Tuzla neće se pridružiti štrajku. Radnicima Fortune koji su u štrajku Međunarodni forum solidarnosti Emaus donirao prehrambene pakete. Završen 6. Tuzla film festival. Sutra oblačno sa kišom. Kurkumin, prirodni čuvar vašeg zdravlja. Zada Pharmaceuticals. Želimo vam dobro veče. Dom za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli posjetila je delegacija Europske unije i UNICEF-a u Bosni i Hercegovini. Posjeta je dio kampanje Svako dijete treba porodicu, koju UNICEF provodi u okviru transformacije institucija za zbrinjavanje i sprječavanje razdvajanja porodica, a koji finansira Europska unija. Na sastanku sa predstavnicima doma, kantonalne vlade i grada Tuzle, sumiran je dosadašnji napredak i mogućnosti poboljšanja novih usluga i načina očuvanja porodice i brige o djeci. Cilj ovog projekta je da osigura da djeca bez roditeljskog staranja, djeca pod rizikom od odvajanja iz porodica, djeca sa poteškoćama u razvoju, uživaju jednaka prava i status kao i ostala djeca. Svako dijete treba porodicu, naglašeno je na sastanku delegacije Europske unije i UNICEF-a sa predstavnicima Doma za djecu bez roditeljskog staranja, kantonalnog ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak i premijerom Tuzlanskog kantona. Složili su se da institucionalno zbrinjavanje loše utiče na razvoj djece, te da je za to pogodnije porodično okruženje. Uvođenjem novih usluga poput dnevnog centra, prihvatilišta i centra za edukaciju i savjetovanje omogućeno je preventivno djelovanje Doma za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli. Prevenirano je izmještanje 178 djece iz porodica i mislim da je to samo po sebi već izuzetno značajan rezultat. Jedan od ciljeva reforme sistema zbrinjavanja u Bosni i Hercegovini jeste da institucionalno zbrinjavanje, posebno djece mlađe od 3 godine ili djece sa teškoćama, bude krajnja mjera u slučaju nužde, te da vrijeme takvog smještaja bude što kraće. Predstavnici UNICEF-a su istakli potrebu za većom podrškom rizičnim porodicama i ulaganjem u hraniteljstvo kao profesionalnu uslugu. Kao prvo, nadležni na svim nivoima trebaju uložiti mnogo više u prevenciju razdvajanja porodica, time što će se podržati porodice pod rizikom i djeca iz takvih porodica sa odgovarajućom dječjom zaštitom, zdravstvenim uslugama, obrazovanjem i uslugama socijalne zaštite. Vlada Tuzlanskog kantona i grad Tuzla pomažu rad Doma za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli. Vlada Tuzlanskog kantona na čelu sa našim premijerom i uz angažovanje svih ministara na godišnjem nivou za razne vidove zaštite djece u stanju socijalne potrebe izdvaja blizu 14 miliona konvertibilnih maraka. Za rad ovog doma izdvajamo oko 1 milion maraka za plaće, zaposlenih naknade, za smještaj djece i za onu materijalnu potporu. I nadam se da ćemo i u narednom periodu zajedno raditi. Očekujemo pomoć međunarodnoj zajednici. Mi imamo i znanje, i volju, i želju. Evo, informisao sam iz ovog materijala koji sam dobio da smo mi već, odnosno da je već dom pokrenuo određene aktivnosti, da je organizovano prihvatilište za djecu, da smo organizovali materinski dom, mobilni tim. U Domu za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli evidentan je napredak. Dio štićenika je vraćen biološkim porodicama, a dio je smješten u hraniteljske porodice, tako da je u domu ostalo 48 djece. Osim toga, na raspolaganju su i usluge prihvatilišta za djecu od 5 do 18 godina. Kroz rad prihvatilišta da se
u sistemu prepoznala ona nevidljiva djeca, dakle za sistem djeca koja uopšte nisu bila upisana u matične knjige rođeni, nisu imala zdravstvenu zaštitu, nisu imala određena socijalna davanja, nisu bila u školi, tako da se i kroz te servise nove radilo na tome da se uspostavi, dakle da se prije svega djeca upišu u matične knjige rođeni kako bi sistem uopšte i prepoznao, da se djeca uvedu u prava kao što su zdravstvenog i socijalnog spektra i naravno veliki broj djece je po prvi put dakle iz naših usluga tipa prihvatilišta i krenuo u školu. U ovom domu reforma nije u potpunosti završena, ali s obzirom na dosadašnju dinamiku aktivnosti, predstavnici Evropske unije i UNICEF-a očekuju da će uskoro biti završena. U cilju prevencije i očuvanja porodice, premijer Bego Gutić na ovom sastanku je najavio novi program stambenog zbrinjavanja mladih koji prvi put rješavaju stambeno pitanje. Financijsko osamostaljenje policije, odnosno njeno pozicioniranje u budžetu odvojeno od Ministarstva unutrašnjih poslova, bila je tema sastanka ministara i policijskih komesara Tuzlanskog i Sarajevskog kantona. U Sarajevskom kantonu taj posao je završen. Izmjenama zakona o unutrašnjim poslovima usvojenim na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona, rok za financijsko osamostaljenje uprave policije je prolongiran. U narednih 10 dana, prema riječima ministra unutrašnjih poslova Huseina Topčagića, bit će formirana komisija koja bi trebalo da izvrši pripreme za diobni bilans. Od 10 kantona u federaciji, uprave policije su financijski samostalne u Bosansko-Podrinjskom i kantonu Sarajevo. Unsko-Sanski i Tuzlanski kanton provode aktivnosti na zasebnom budžetskom pozicioniranju uprave policije, dok u ostalih 6 kantona nema aktivnosti po tom pitanju. U narednih 10 dana imenovati komisiju koja će izvršiti diobni bilans, donijeti uputstvo na vladi na koji način će to biti izvršen diobni bilans, tako da bi u neki naredni 4-5 mjeseci taj dio posla završili. Inače, Skupština Tuzlanskog kantona je donijela zakon o izmjenama zakona o unutrašnjim poslovima Tuzlanskog kantona. Riječ je o izmjeni kojom se prolongira rok u kojem se stvaraju pretpostavke da se odvojeno od ministarstva uprava policije budžetski pozicionira. Mi smo došli da vidimo kako su oni izvršili tu razne budžeta. Mi smo još 2010. godine pokazali dobru volju, dakle usvojili smo zakon o poslovima prvi u federaciji od kantona, mislim, gdje se uprava policije smatra kao zasebni budžetski korisnik i evo do 2017. godine nismo imali dovoljne snage nikako da to odradimo. Ona podrazumijeva da uprava policije u okviru budžeta koji je predviđen za ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo ima svoju glavu ili razdjel gdje su predviđene sredstva za finansiranje uprave policije, kako da kažem, za plate, doprinose, tako i za nabavku materijalno-tehničkih sredstava i druga sredstva koja su neophodna za funkcionisanje uprave policije. To podrazumijeva znači da o budžetu, o raspolaganju sredstvima u skladu sa da kažem zakonom i podzakonskim propisima. Ta samostalnost neće biti i dalje do kraja, znači ona podrazumijeva da komesar i dalje upućuje zahtjev ministru unutrašnjih poslova o budžetskim zahtjevima, a ministar unutrašnjih poslova te budžetske zahtjeve nosi na vladu i vlada u konačnici donosi budžet uprave i policije. Ukupan budžet MUP-a Tuzlanskog kantona je 52 miliona maraka. Prema riječima ministra Topčagića, diobni bilans će se obaviti u okviru tog iznosa. Mreži regionalnih cesta u Tuzlanskom kantonu od danas je pridruženo još pola kilometra asfaltiranog puta. Preciznije, na regionalnoj cesti koja preko Stare Majevice vodi prema Čaliću, završena je još jedna poddionica puta prema Lovačkom domu. Vrpcu je presjekao kantonalni premijer Bego Gutić. Na regionalnoj cesti R459 Tuzla Dokanj Šivošnica asfaltirana je još pola kilometra puta na dionici Jarići i Lovački dom. Za ovu je namjenu utrošeno 400.000 konvertibilnih maraka, navode u direkciji za regionalne ceste Tuzlanskog kantona. Negdje oko 3 km ovoga puta je ostalo i mi ćemo tu u narednom periodu raditi iz kreditnih sredstava koji se direkcija planira zadužiti u 2017. godini koji će biti realizirano u 2018. godini. Mi već tu imamo projektnu dokumentaciju i idemo dalje.
U idućoj godini je 2018. godina i tu ćemo pokušati da spojimo i ove dionce i naravno i ovi preostali 25 km koji nemaju asfaltni zastor. Znači, misleći na regionalne ceste Tuzlanskog kantona, pokrićemo i asfaltnim zastorom. Znači, to ide svojim tokom i mogu biti zadovoljan kao ministar s tim da mi imamo najbolje regionalne ceste u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo je važna saobraćajnica za Čeličane jer je najkraća cestovna veza općine Čelič sa Tuzlom kao administrativnim centrom Tuzlanskog kantona. Ovo je prilika da se zahvalim kantonalnoj vladi jer smo mi danas, dakle, građani općine Čelić, privrednici općine Čelić, bliže 500 metara sjedištu kantona i po obećanju premijera i vlade Tuzlanskog kantona očekujemo da ćemo ovu dionicu u narednoj godini spojiti u cijelosti na zadovoljstvo kako građana općine Čelić, tako i vlade Tuzlanskog kantona. Za asfaltiranje ovog dijela saobraćajnice prema Čeliću i Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine bile su zadužene domaće firme Jata i Arapovac, a posao je obavljen u ugovorenom roku, napominju u Direkciji za regionalne ceste Tuzlanskog kantona. U nastavku dnevnika. Otvorena dionica regionalnog puta Tuzla-Čelić preko Stare Majevice, duga 500 metara. Iz Saveza strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije najavili štrajk. Članovi nezavisnog strukovnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu UKC-a Tuzla neće se pridružiti štrajku. Sutra oblačno sa kišom. Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine najavio je generalni štrajk 6. novembra ukoliko nadležne institucije u periodu od 23. oktobra do najavljenog datuma ne potpišu kolektivni ugovor. Štrajku će se pridružiti i kantonalni sindikat doktora medicine i stomatologije. Nezavisni strukovni sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu UKC-a Tuzla početkom ove godine potpisao je kolektivni ugovor. Njihovi predstavnici ističu da stoga nemaju razloga za štrajkom jer su njihovi zahtjevi uglavnom uvaženi. Sindikat doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona broji 3500 članova na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Na području Tuzlanskog kantona njih 900 čine ovaj sindikat. Jedini je u federaciji koji na kantonalnom nivou nije reprezentativan. Predstavnici ovog sindikata složni su u jednome, a to je da zahtijevaju potpisivanje kolektivnog ugovora za doktore medicine i stomatologije na federalnom nivou, zbog činjenice da oko ovog ugovora još nije postignut dogovor i članovi ovog sindikata će se pridružiti štrajku najavljenom za 6. oktobar ove godine. Generalno smo nezadovoljni svojim statusom, prije svega degradacijom svog statusa u društvu. S druge strane, želimo da se zaštitimo kao takvi svojim kolektivnim ugovorom. Nikome nije u interesu ovaj štrajk, naročito nama, ni pacijentima. Ja se nadam da ćemo otvoriti dijalog i uspjeti da riješimo probleme koji su pred nama. S druge strane, nezavisni strukovni sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu UKC-a Tuzla početkom ove godine potpisao je kolektivni ugovor. Ovaj sindikat na federalnom nivou čini 22.000 radnika zaposlenih u zdravstvenom sektoru, a na području Tuzlanskog kantona 4.200. Predstavnici ističu da su zadovoljni postignutim dogovorom i kolektivnim ugovorom. I to je jedan od razloga zašto njihovo članstvo neće štrajkovati. U ovom trenutku radimo na tome da taj kolektivni ugovor koji ističe u februaru pripremimo i završimo onako kako treba i mi nemamo ni jedan jedini razlog da građane ovog kantona uvlačimo u štrajk u zdravstvu, štrajk zdravstvenih radnika. Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine danas je uputio najavu štrajka Federalnom ministarstvu zdravstva sa potrebnim dokumentima koje je pripremio pravni tim, a na osnovu odluka Skupštine i Upravnog odbora. Od danas će radnicima koji protestuju pred tvornicom Fortuna u Gračanici Međunarodni forum solidarnosti Emaus svakodnevno dovoziti topli obrok. Danas su im osigurali prehrambene pakete. Podsjećamo, radnici već drugi mjesec protestom pred Fortunom traže novog stečajnog upravnika, pokretanje proizvodnje u Fortuni i uvezivanje radnog staža. Grupi radnika tvornice obuće Fortuna, koja već drugi mjesec boravi pred kapijom tvornice gdje su postavili šatore, Međunarodni forum solidarnosti Emaus BiH je uručio prehrambene pakete, te će od danas svakodnevno za ove radnike i svoje kuhinje dovoziti topli obrok. Da se zahvalimo u ime svih radnika organizacije Emaus na
jakoj podršci i pomoći. Obezvjeđujemo, danas sam počinio obezvjeđivati hranu, kuhanje, hljeb, a obezvjeđila sam 52 paketa prehrambenih proizvoda i čak će nam obezvjeđu, kaže, u odvijenim predmetima obući što mogodno koliko je u njihovoj mogućnosti. Emaus je tu da pomogne svakome kome je pomoć potrebna. Ovim radnicima neko mora pomoći dok se konačno ne nađe izlaz iz situacije u kojoj se trenutno nalaze. Kao i do sad, uvijek Međunarodni forum solidarnosti Emaus pomaže, znači, ljudima. Evo, to je danas firma Fortuna koja je u štrajku. Obezbijedili smo 53 prehrambena paketa i uz to još 53 vreće brašna i također obezbijedit ćemo mi topli obrok. Da podsjetimo, radnici već drugi mjesec protestuju pred Fortunom i njihovi osnovni zahtjevi su... Osnovni naši zahtjevi, pokretanje Fortune u stečaju, imenovanje stečajnog upravnika kojeg radnici žele iza svoga stečajnog upravnika, a ne naturanje stečajnog suda. Uvezivanje. Pa pokretanje stečajnog, znači kad se pokrene, onda se očekujemo uvezivanje radnog staža, to je normalno. Valjda se nađe neko rješenje i za ove radnike jer dolazi zima, a radnici su odlučni da će pred kapijom boraviti sve dok se ne uvaže njihovi zahtjevi bez obzira na vremenske prilike i njihovo zdravlje. Šta trebam znati o prvom radnom iskustvu? Tema je tribine koju je organizovao studentski klub IPI Akademije Tuzla. Cilj je mlade koji tragaju za prvim radnim iskustvom upoznati o bitnim pojedinostima pri traženju prvog radnog iskustva. Studentima je na ovoj tribini pojašnjeno s više aspekata kako lakše doći do posla i pripremiti se za prvo radno iskustvo. Cilj javne tribine je da mlade ljude koji još nisu završili za svojim školovanjem upoznamo kako je to otići na svoj prvi intervju za posao, kako se ponašati, koje stvari reći, koje stvari prešutjeti. Ovo je neformalni razgovor gdje ljudi, naši govornici iz prve ruke mogu dati najbolje savjete današnjim našim gostima. Mladi ljudi moraju biti svjesni da su prošlo vremena kada prilike dolaze, da vidimo sami kakve su okolnosti, tržište rada diktira takav tempo da moramo mi biti ti koji u stvari ganjamo prilike. Veoma bitno je uključiti se, aktivizam i volonterizam su jako bitne stvari koje još uvijek nisu na dovoljnoj razini zastupljeni kod mladih. Ono što bih preporučila svim mladim nezaposlenim osobama kao i studentima da razvijaju mrežu prijateljstva, odnosno mi to nazivamo paukova mreža, da što više šire informacije o tome da oni aktivno traže posao kako bi sa više strana dobili informaciju o mogućim radnim mjestima. Poruka svih govornika je da treba biti oprezan sa odabirom fakulteta kako bi se želje studenata uskladile sa tržištem rada. Naglašeno je da su mladi ljudi općenito ti koji trebaju tražiti posao, te sa svojim idejama nametati se budućim i potencijalnim poslodavcima. Povodom Međunarodnog dana školskih biblioteka koji se obilježava 4. ponedjeljka mjeseca oktobra, u Mješovitoj srednjoj školi Tuzla i u Mješovitoj srednjoj hemijskoj školi u Tuzli održan je susret bibliotekara osnovnih i srednjih škola Tuzlanskog kantona. Danas smo pozvali bibliotekare osnovnih i srednjih škola, zatim zvali smo naše kolege bibliotekare iz škola Derviš Sušić, znači naše univerzitetske biblioteke. Pozvali smo iz Pedagoškog zavoda, da li će se odazvati, nećemo vidjeti, ali najbitnije, mi smo ovdje tražili da bibliotekari povedu svoje učenike, da bismo upriličili druženje učenika u našoj školi. Znači, naši učenici kao domaćini da dočekaju učenike i razgovaraju o knjizi i o važnosti knjige u njihovom životu. Obzirom da odskora radimo u biblioteci, zadovoljan sam odzivom djece i njihovom zainteresovanošću u biblioteci i mogu da vam kažem da sam u prezoni mjesec i pol dana imao možda preko 200 izdatih bibliotečkih dijela, tako da sam stvarno zadovoljan sa učeničkim interesovanjem, tako da i u buduće ja smatram da našim angažmanom i našim umijećem u radove biblioteke doprinećemo da se te knjige što sve više čitaju. Na sjednici predsjedništva SDP-a Bosne i Hercegovine održanoj u Lukavcu data je podrška načelniku ove općine Edinu Deliću. U SDP-u su uvjereni da će, ukoliko bude podnesena inicijativa za opoziv načelnika i održan referendum, zadržati poziciju načelnika u Lukavcu.
Prije održavanja sjednice predsjedništva Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine u Lukavcu je održana preskonferencija. Povod je bio, kako je navedeno, najava da bi iz Stranke demokratske akcije mogla biti podnesena inicijativa za opoziv načelnika Lukavca Edina Delića. Ukoliko se to dogodi, načelnik Delić će imati podršku Socijaldemokratske partije. Mi smo napravili jedno istraživanje ovdje za područje Lukavca na uzorku od 430 ispitanika, gotovo dakle nekih 35% građana Lukavca, odnosno stanovnika Lukavca je upoznato sa aktivnostima koje se provode oko organizacije referenduma za opoziv načelnika, a 65% nije. SDP punom kapacitetu sa svojim koalicijalnim partnerima stoji iza načelnika i mi smo sigurni da neće doći do smjene ovako, da kažem, najkvalitetnijeg načelnika od slobodnih izbora 90. na ovamo. Mi smo jako ozbiljno shvatili ovu situaciju iz razloga što želimo i na ovaj način pokazati da smo ozbiljni u ovom poslu, da smo posvećeni razvoju općine Lukavac i da ćemo sve što bude u našoj nadležnosti poduzeti u punom kapacitetu i vrlo odgovorno. Prema riječima gospodina Nikšića, u Socijaldemokratskoj partiji vjeruju da bi i ukoliko dođe do referenduma, načelnik Delić ponovo bio izabran za načelnika Lukavca. Očekivanja baziraju i na rezultatima istraživanja koje su tim povodom proveli u ovoj općini. Šesti Tuzla Film Festival završen je sinoć. Prva nagrada festivala dodijeljena je u 5 kategorija. Kratki igrani, dokumentarni, animirani, dugometražni te kratki igrani film u okviru internacionalnih filmskih ostvarenja. Po prvi put dodijeljene su i 2 specijalne nagrade najboljim producentu u Bosni i Hercegovini te nagrada za poseban doprinos u razvoju bosansko-hercegovačke kinematografije. Vila 6. Tuzla Film Festivala za najbolji dugometražni film jednoglasnom odlukom žirija, kojeg su učinili Srđan Vukadinović, Jelena Perčin i Srđan Dragojević, pripala je filmu Ustav Republike Hrvatske reditelja Rajka Grlića. Film Ustav Republike Hrvatske autora Rajka Grlića, sigurno jedno od najznačajnijih reditelja živi danas na jugoslovenskom prostoru, je nešto što ima cjelinu toga. On zaokružuje mnogo tih segmenata koji čine film. S druge strane, ovo je jedan veoma provokativan film. U ovoj selekciji za nagradu nalazilo se još 5 filmova: Žaba, Stado, Mrtve ribe, Muškarci ne plaču i dugometražni film za djecu Anka. U kategoriji Future Generation Shorts Films najboljim ostvarenjem proglašen je film Revelation The City of Haze iz Kine. Za najbolji kratki igrani film odabrano je ostvarenje Iron Story Zlatka Kalenikova iz Makedonije, dok je Vila 6. TFF-a za najbolji animirani film otišla u ruke ekipe filma Aždaja Ivana Ramadana. Od 9 selektovanih dokumentarnih filmova, najboljim dokumentarcem 6. TFF-a proglašen je film Scream for Me Sarajevo, Tarika Hođića. Po prvi put na ovogodišnjem TFF-u dodijeljene su i 2 specijalne nagrade. Vila TFF-a za najboljeg producenta dodijeljena je Slavenu Kneziću, a za poseban doprinos u razvoju BH kinematografije nagrađen je Adnan Čuhara. Ovo je nagrada lično meni kao producentu, ali sam pravo posebno sretan i zadovoljan zbog toga što smo i dobili nagradu za film Aždaju, koji je autor Ivan Ramadan, i Scream for Me Sarajevo, koji je autor Tarik Hođić. Nakon svečane dodjele nagrada u Narodnom pozorištu Tuzla uslijedila je i projekcija filma Ptice poput nas Faruka Šabanovića. U okviru 6. Tuzla Film Festivala južnoslavenskog filma prikazano je 95 filmova raspoređenih u 5 kategorija. Dosta je bilo mladih autora koji su došli, a također bila su i zvučna poznata imena iz svijeta južnoslovenskog filma, i mislim da ćemo u tom pravcu i da nastavljamo razvijati naš festival gdje ćemo regiju okupljati na ovo naše mjesto. Festival je i ove godine okupio blizu 150 gostiju, a pored filmova obilovao je i drugim aktivnostima kao što su radionice sa profesionalcima iz oblasti filmske industrije. Dnevnik je završen, slijede sportske aktualnosti i vremenska prognoza. Hvala za pažnju i ugodno večer.
10. oktobra u programu televizije Tuzlanskog kantona, BH Dnevnik. Informisat ćemo vas na drugačiji način, objektivno i društveno odgovorno. Birat ćemo i aktualizirati teme koje zaslužuju vašu pažnju bez senzacionalizma i propagande. Istraživat ćemo probleme, ali ih nećemo favorizovati. Naše opredjeljenje je Bosna i Hercegovina. Zajednički informativni program bosansko-hercegovačkih televizija. Izvještaj, događaj, vijesti iz cijele zemlje. Od 30. oktobra svaki radni dan u 21 sat. BH Dnevnik. SMS-ove po još nižim cijenama. Iskoristi maksimalnu ponudu Instant Ultra Flex. Ultra na sveže. Da kupi bez granica. Ultra bez granica. Za bolju organizaciju i topliji dom. Namještaj sa potpisom Unistock. Namještaj od punog drveta i pločastih materijala. Kvalitetna drvena i plastična stolarija. Upotpunite svoj dom vrhunski dizajniranim proizvodima koji osiguravaju udobnost i maksimalnu iskorištenost prostora. Posjetite prodajni centar u Kalesiji ili na web stranici unistock.ba. Poručite namještaj po mjeri sa potpisom Unistock. Okupljanjem na leđe muška rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine počela je pripreme za prva dva susreta kvalifikacija za svjetsko prvenstvo protiv Estonije. Selektor Bilal Šuman uoči okupljanja suočio se s otkazima trojice igrača Duška Čalice, Marka Trabokije i golmana Nebojše Grahovca, zbog čega je uputio naknadne pozive dvojici srednjih bekova. Na pripreme su pozvani Goran Danečić iz Banjalučkog Borca i Adan Harmandić iz Visočke Bosne, kao i golman francuskog KN-a Denis Srdarević. Prvi meč u kvalifikacijama rukometaši Bosne i Hercegovine igraju 25. oktobra u Sarajevu, dok je remaš meč ove dvije reprezentacije na rasporedu tri dana kasnije u Talinu. Reprezentacija Bosne i Hercegovine zbog blokade računa Rukometnog saveza naše zemlje suočila se sa problemima vezanim za organizaciju utakmice, ali je selektor Šuman zajedno sa direktorom reprezentacije Gordanom Uzurovićem uspio pronaći način da se osiguraju sredstva za susret u Sarajevo te putovanje u Talinu. U okviru šeste grupe kvalifikacija još se nalazi Švicarska, protiv koje će bosansko-hercegovački rukometaši igrati dvomeč 10. i 13. januara naredne godine. Pobjednik grupe izborit će nastup u Barašu. Bosansko-hercegovački teniser Damir Džumhur nakon osvajanja titule na ATP Kremlin Cup turniru u Moskvi zabilježio najbolji ranking u karijeri. Na novoj ATP listi Džumhur je rangiran na 31. mjesto sa 1411 bodova, čime je za 7 pozicija popravio plasman u odnosu na prošlu sedmičnu listu. Među igračima koje je preskočio su Francuz Richard Gasquet, Španac Feliciano Lopez i Njemac Filip Kohlschreiber. Plasmanom u polufinali turnira u Moskvi Mirza Pašić napredovao je za čak 51 mjesto, a rangiran je na 158. poziciju. Aldin Šetkić i Tomislav Brkić obilježili su pad za 7, odnosno 8 mjesta i zauzimaju 173. i 266. mjesto. Među top 10 igrača svijeta nije bilo promjena. Prvi je Španac Rafael Nadal ispred Švicarca Rogera Federera i Britanca Andya Murraya. Karatisti karate kluba Do iz Tuzle nastupili su na tri turnira u regionu gdje su ostvarili odlične rezultate. Na drugom Grand Prix turniru u Kozarskoj Dubici u konkurenciji 400 takmičara iz 4 države osvojili su 4 medalje, od čega su 2 zlatne, 1 srebrna i 1 bronzana. Na trećem internacionalnom turniru u Banja Luci u konkurenciji 450 takmičara su također osvojili 4 medalje, po 2 srebrne i bronzane. Na međunarodnom turniru u Herceg Novom u Crnoj Gori gdje je nastupilo 900 takmičara iz 10 zemalja, karatisti karate kluba Do su osvojili 3 medalje i to jednu zlatnu i 2 bronzane. Na turniru u Kozarskoj Dubici nastupili su i karatisti Tuzlanskog Vinera koji su osvojili jednu zlatnu i jednu bronzanu medalju. U Banji Koviljači u Srbiji na međunarodnom turniru karatisti Vinera su osvojili čak 17 medalja i to 5 zlatnih, 2 srebrne i 9 bronzanih. Pričaj, surfaj i tipkaj, rastopi boje, dodaj najbroju, stvari dva.
Nek se najbroje tvoja mreža, tvoja ultra priče, samo tvoje, ista cijena za druge mreže, beskrajno pričaj, šeruj, lajkaj, tweetaj, tripkaj. Ultra na sveže. Samo najbolje za vašu kožu, Selton gel i Selton micelarna voda. Potražite u svim apotekama. Akcija u Piemontu. Pileći parizer Lili, samo jedna konvertibilna marka. Makaroni Selva 400 grama 0,70. Vrhnje za kuhanje Polimark 200 ml 1,10. Krema Solea 60 grama 1,95 konvertibilnih maraka. Mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Pouzdano dolazimo na svaka vrata. Isplatu penzije garantujemo u roku od 3 dana bez provizije, bez čekanja. BH Pošta, vaša pošta za sva vremena. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni i Hercegovini prevladavalo oblačno vrijeme sa kišom. Sutra u Bosni je oblačno sa kišom, uglavnom u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima, prije podne i u zapadnim i sjevernim područjima. Očekivana količina padavina je uglavnom između 5 i 15 litara po metru kvadratnom na istoku Bosne, od 20 do 40 litara. Na planinama snijeg, koji se ne prognozira, ispod 1200 metara nadmorske visine. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 4 i 8, na jugu do 10, najviša dnevna temperatura zraka između 6 i 12, na jugu zemlje do 16 stepeni Celzijusa. Grgaprom pravilom, lomot cijena. Cijene su sada niže od 10 do 50%. Klizni urmari od 250 do 450 maraka. Komode od Media Pana 250 maraka. Sve garniture su snižene za 100 maraka. Trpezarijski stolovi i stolovi za dnevni boravak su sniženi za 50%. A ujedno objavljujemo totalnu rasprodaju zavjesa i jastučnica sve za marku i po, te još bezbroj proizvoda po izuzetno niskim cijenama. Vrijeme uz niže temperature, povećano na oblaku i sjeverno strujanje kod većine ljudi će negativno djelovati na raspoloženje, a hroničnim bolesnicima će uzrokovati jače poteškoće. Neophodno je posvetiti pažnju odijevanju i zaštiti od hladnoće. Sa odmicanjem dana opšta slika će se postepeno popravljati uz blagi porast temperatura, pa će se i tegobe kod osjetljivih osoba djelimično umanjiti. Stanje na putevima uz Genex Tuzla. Kolovoz je mokar u većem dijelu zemlje, pa vozače pozivamo na pojačan oprez. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke, kao i preko planinskih prevoja, upozoravamo na moguće odrone zemlje ili kamenja. U zapadnim krajevima skrećemo pažnju na učestale i jake udare vjetra. Zbog radova se usporeno saobraća na magistralnom putu M17 na lokalitetima Konjic, Donji Hadžići i Drivuša, kao i regionalnim putevima Živince Međaš, Semizovac Visoko i Srebrenik Donja Orahovica. Na graničnim prilazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Kupovinom sistema Weber fasada stiropor peticu dobijete džaba. Ako vam je do deblje fasade stalo, sa našim gratisom doplatite malo. Saradnjom sa Genexom vi mislite dobro sebi, a koje su prednosti, zašto i ne bi. Prednost prva, štediš ugalj i drva. Druga prednost, estetska vrijednost. A kao treće, vlaga vam više stanovat neće. Posjetite naše prodajne centre u Tuzli, Lukavcu i Sižiju. To ima samo u Genexu. Našom fasadom obloži, pa manje loži.